Način na koje su izvedena hapšenja prema mišljenju Radulovića predstavljaju konstantno sredstvo za zastrašivanje Srba na severu. Ubistvo Olivera Ivanovića je izuzetno pogodilo Kosovo i Metohiju, koliko god to političari posmatrali ovako ili onako. I upravo mi se taj aspekt ne sviđa. Vidjeli smo da su najnovija dešavanja i ulazak specijalaca na sever Kosova i Metohije upravo imali za izgovor, odnosno da je navodni povod za to bio hapšenje lica koje su osumnjičena za prikrivanje dokaznog materijala, prikrivanje podataka ili umešanost u ubistvo Olivera Ivanovića. I na kraju posebno treba da zabrinjava što su ovoga puta nekako sve oči Prištine oprete u sam vrh kosovske policije koji dolazi iz ovog srpskog korpusa. Je to ono što posebno brine. Pripadnici specijalnih jedinica želeli su da uhapse šefa operative KPS-a za sever Željka Bojića, a priveli su njegovog sina Vasilija. Tokom akcije uhapšen je i još jedan pripadnik KPS-a, Rade Basara.